Poštovani gledaoci, želimo vam dobro veče. U najavi reportera izdvajamo. Upoznaćemo vas sa protokolom obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine na području općine Maglaj. U kvizu znanja Bosna i Hercegovina i njene religije kroz historiju pokazano odlično znanje, a najbolje su odnijeli i vrijedne novčane nagrade, prva osnovna škola i gimnazija, pobjednici takmičenja. Maglajska biblioteka bogatija za više od 200 najnovijih naslova i 70 novih naslova na CD-u. Plod je to saradnje sa Fondacijom za bibliotečku djelatnost Sarajevo i Bibliotekom za slijepa i slabovidna lica Sarajevo. Mladi iz Zenice, Maglaja i Kaknja održali sastanak sa predstavnicima Ministarstva za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoliša ZEDO kantona. Saopćenje poreznim obveznicima kako ispravno popuniti obrazac NIP 1023. Iz općine Maglaj obavještavaju da će se sutra obilježiti Dan državnosti Bosne i Hercegovine prema sljedećem protokolu. Od 9 sati polaganje cvijeća na spomen obilježja Novi Šeher, Trg Alije Izetbegovića, spomen obilježje Rifatu Abidoviću, Podborik, spomenik Čakalovac, spomen obilježje civilnim žrtvama rata, centralno spomen obilježje i biste narodnih heroja. U 10.30 svečana sjednica općinskog vijeća Maglaj koja će se održati u sali općinskog vijeća, a od 11 sati svečana akademija u kinosali Doma kulture Edhemul Abdić. Iz općine pozivaju sve da se pridruže u obilježavanju ovog značajnog datuma. Iako su u prvom redu bila druženja učenika, u kvizu znanja Bosna i Hercegovina i njene religije kroz historiju u organizaciji Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata općine Maglaj, onaj edukativni, dobro pokazano znanje najboljim su donijeli i vrijedne novčane nagrade. Ekipa prve osnovne škole Maglaj pobjednik je u konkurenciji osnovaca, a ekipa gimnazije Edhemul Abdić u konkurenciji srednjoškolaca. Nijanse su odlučivale, a svi učenici su pokazali zavidno znanje, kažu organizatori, koji su kviz organizovali u povodu 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Šta da vam kažem, lijepo, jednostavno. Lijepo je znati da sam bolji bio nego neko iz druge škole, jel? Puno sam sa na sebe ukratko. Možemo reći da se trud i rad uvijek isplate. To je pokazao i današnji kviz. Da, mi smo sad dugo smo se pripremali za ovo takmičenje i na kraju ipak smo nastavili da osvojiti svoj cilj. Ovo je bio naš cilj, a i iznenađen zato što smo pobijedili jer ipak smo se mi trudili. I to je to. Kad kažete to da ste se dugo pripremali za ovaj kviz, kako ste se pripremali? Pa nastavnik nas većinom pozvao u svoj kabinet, sad na primjer nekad kad bi imao slobodnog vremena, te bi zajedno prolazili kroz pitanja, mi bi odgovarao da on bi nas pitao i tako, od prilike. Vjerujte, već sam učestvovala u ovom kvizu i kad mi je profesorca došla i rekla da će se ponovo držati ovaj kviz, vjerujte da mi je bilo jako drago. Kada sam zadnji put nastupala, jeste bilo kada sam bila mentorca nastavnice Deruše Hasanić, koju ovim putem puno pozdravljam, a isto tako i svoju profesorcu Sanelu Delić, kojoj se puno zahvaljujem na ovoj prilici i zaista je bilo odlično. I svako bi preporučila, ko može nek se prijavi. Kakva su bila pitanja? Koliko dugo ste se spremali za ovo takmičenje? Pa, pitanja su bila veoma, kako da kažem, poznata. Nisu mi oduzeli mnogo vremena, s obzirom da je to bilo gradivo koje smo već radili i u osnovnoj školi, evo sad i u srednjoj školi. Meni su bila zaista lagana, volim taj predmet, volim historiju, tako da mi nije bio problem da naučim. Zadovoljni su bili i članovi žirija. Ja sam uvijek zadovoljan pokazanim znanjem. Mi ovo što pokušavamo da uradimo je samo dopuna znanja koje djeci daju njihovi nastavnici, odnosno profesori. Ono što smatramo da bi svaki građanin, državljanin Bosne i Hercegovine trebao da zna. Tako da smo mi zadovoljni i rezultatima, mi bi najviše volili da svi budu prvi. Neko mora biti prvi, neko drugi, neko treći, ali više nego zadovoljan. Koliko dugo su se učesnici današnjeg kviza pripremali? Pa, naše pripreme su počele, ajde da kažemo sve, pa još prije 6 godina.
kad smo prve ove pultove napravili, kad smo prvu djecu naučili kako to da rade, kad smo mi sami sebe učili. Napraviti ovo je, kad se završi, izgleda sve jednostavno, ali sve treba uraditi. Pripreme ove učenika osnovnih i srednjih škola stvarno ne znam koliko su dugo trajale, ali koliko sam čuo ja od njihovih nastavnika, odnosno od profesorice koja je bila s njima, jako su bili zainteresovani. Pitanje su bile interesantne. To pitanje je pripremala naša drugarica Jasna Šehić i bila su jako interesantna i mogu biti stvarno dopuna kad bi se napravila neka brošura ljudima koji bi saznali nešto što vjerovatno ne znaju, počeo od onog pitanja koje je malo prije bilo pa je malo zbunilo i naše takmičare, od kad datiraju granice Bosne i Hercegovine. Nisu one stare 50 godina, nisu stare 70 godina, one su stare 300 godina. To su takve granice, neko ko hoće da kaže da smo mi, ne znam ja, neka institucija nastala prije 30 godina. Na takmičenju osnovaca učešće su uzele prva osnovna škola Magla i osnovna škola Novi Šeher, a u konkurenciji srednjoškolaca bile su tri ekipe, gimnazija Edhem Ulabdić, mješovita srednja škola i jedna sastavljena od učenika obje srednje škole pod nazivom Klio. O svemu detaljnije u reportaži koja je u pripremi. Javna ustanova Biblioteka Magla i bogatija je za više od 200 najnovijih naslova koje su na maglijske police dobijene iz Fondacije za bibliotečku djelatnost Sarajevo. Pored toga, maglijska biblioteka dobila i 70 novih naslova na CD-u u MP3 formatu u saradnji sa Bibliotekom za slijepa i slabovidna lica Sarajevo. Novi broj naslova na CD-u Maglijskoj biblioteci će uveliko biti korisno jer će omogućiti svim čitaocima da na isti način dođu do književnih naslova. Biblioteka za slijepa i slabovidna lica ovakav vid saradnje ima i sa drugim bibliotekama u Federaciji Bosne i Hercegovine, dopunjavajući knjižni fond. Zahvaljujući dobroj saradnji sa Bibliotekom za slijepa i slabovidna lica, naši korisnici imaju na raspolaganju 70 novih naslova. Neki od njih su evo Trijevine kćeri, Srebrenica, Proljeće njihove jeseni, Njeno ime Ajlin i mnogi, mnogi drugi. Dio ove građe je snimljena na DAISY formatu. To je format koji je najnoviji i najbolje prilagođen osobama koji imaju problema sa vidom. Ono što je značajno da ova građa nije namijenjena samo osobama slijepim slabovidnim licima, nego mogu je koristiti svi. Znači, pa ukoliko nemate vremena da čitate, vozite se, radite neke običajne kućanske poslove, možete pustiti neku knjigu koju imate, željeli ste da pročitate, a ne stižete. Također i djeci, imamo dosta literature i za djecu, pa se može pustiti neka priča, bajka djeci da slušaju dok oni pričaju koliko roditelji nemaju vremena da im čitaju. Također oni koji žele da istražuju svetu knjigu Kur'an, mi u biblioteci imamo Kur'an na Brajlovom pismu, a svi oni koji žele neke literaturu neku na audiokasetama, također i to imamo u biblioteci. Znači, bitno je samo da nas posjetite, a sve ostalo ćemo naći za svakog po nešto. Sa Bibliotekom za slabodna lica već smo sarađivali, oni se ponovo su nam znači došli, donijeli još neku literaturu i nastavljamo i dalje saradnju, naravno. Jedna veoma značajna aktivnost biblioteke Magla. Jeste, naravno. Nama je posebno drago da i te osobe koji nemaju mogućnost da pročitaju neke knjige, da sad u biblioteci mogu to naći. A sad kažem i svi oni koji nemaju vremena, žele, znači dok se vozi i slično, neke poslove rade, mogu da također uživaju uz knjigu. Kada su u pitanju novi naslovi, biblioteka je u saradnji sa Fondacijom za bibliotečku djelatnost dobila više od 200 naslova, većinom one koje nemaju u svojoj biblioteci. Od kulturno-historijskih, dječjih, ali posebno su izdvojili i novu kolekciju stripova, što ih jako raduje. Zahvaljujući dobroj saradnji sa Fondacijom za bibliotečku djelatnost, naša biblioteka već dugi niz godina dobiva određen broj publikacija.
Ove godine smo posebno zadovoljni pristiglim naslovima. Mogu reći da su to publikacije skoro iz svih oblasti, zatim kako domaća, tako i strana književnost. Pa tako možemo vidjeti ono, odnosno možemo pročitati ono što je danas u svijetu aktuelno. Tako imamo književnike iz Palestine, iz Libana, iz Turske, naravno engleske, američke književnosti. Znam se da će našim čitaocima to biti interesantno, jer je sve vezano za stanje trenutno u svijetu. Naravno, naši najmlađi će biti također oduševljeni pristiglim novim slikovnicama, a također i tinejdžeri. Iz biblioteke poručuju kako knjige dobijaju tokom cijele godine, te jasno osluškuju potrebe svojih čitalaca. Na kraju su još jednom naglasili da se podignute knjige vrate na vrijeme do kraja tekuće godine. Ne samo da mi dobivamo knjige iz bibliotečke fondacije, naravno mi tokom cijele godine nabavljamo i kupujemo knjige naših domaćih autora i strane književnosti. U stvari osluškujemo ono što naši čitaoci vole i trudimo se da im ispunimo sve te želje. Pošto se bliži dan državnosti, također za sve one čitaoce koji žele nešto da više saznaju ili da obnovi svoje znanje o istoriji Bosne i Hercegovine, mogu ovdje pronaći literaturu u odjelu za istoriju. Naša biblioteka počinje kao i do sada sa upisom čitalaca od 15. decembra, a također u odjeljenju za odrasle čitaoci se upisuju u COBIS sistem. Ovim putem bi zamolila sve naše čitaoce da vrate knjige do kraja godine. Kao dio zajedničke kampanje u okviru projekta Mladi za čist zrak, mladi iz Zenice, Maglaja i Kaknja sa svojim profesorima bili su na sastanku u Ministarstvu za prostorno uređenje, promet i komunikacije i zaštitu okoline Zeničko-Dobojskog kantona. Učenici i nastavnici su kroz razgovor sa ministrom prostornog uređenja, prometa i komunikacija i zaštitu okoline Zedo kantona Adnanom Šabanijem i rukovodiocem sektora za zaštitu okoline Amrom Pojskić, pomoćnicom ministra, iznijeli svoje viđenje stanja okoliša u svojim lokalnim zajednicama. Zagađenje zraka od emisija iz energetskih postrojenja, emisija iz saobraćaja, emisija iz malih ložišta, koja obično koriste čvrsta goriva, nelegalno odlaganje i ispaljivanje otpada, djelimično provođenje usvojene planske dokumentacije i nedovoljno razvijena svijest kod građana. Neizostavan je bio i razgovor o implementaciji akcionog plana za poboljšanje i zaštitu kvalitete zraka na području Zeničko-Dobojskog kantona. Zaključak sastanka je da će ministarstvo i vlada kantona u budućem periodu nastaviti ulagati napore za realizaciju mjera i projekata za smanjenje zagađenja zraka iz akcionog plana za poboljšanje i zaštitu kvaliteta zraka na području kantona, zajedno sa predstavnicima škola i drugih javnih ustanova, nevladinih organizacija, javnih preduzeća i građana. Projekat Mladi za čist zrak ima za cilj poboljšanje vještine mladih ljudi da se zalažu za svoja prava na čist zrak i da vode inicijative vezane za klimatske promjene u svojim zajednicama, a implementira ga Centar za ekologiju i energiju u partnerstvu sa UNICEF-om i uz podršku Kraljevine Švedske. Niz je primjera kojima vam pokazujemo kako maglijski prosvjetni radnici, pored znanja kod svojih učenika, potiču i empatiju, uče ih da pomažu ljudima kojima je pomoć potrebna, paze na sredinu u kojoj žive i na sve to budu ponosni. Učenici Mješovite srednje škole zajedno sa svojom nastavnicom Subhom Lemeš posjetili su dnevni centar za djecu s posebnim potrebama u Maglaju, gdje su im uručili i poklon neophodan za njihov rad, a zajedno su uradili i pano koji će ostati podsjetnik na taj dan, a uz državnu zastavu krasit će ulaz u dnevni centar. Sve ove aktivnosti su u okviru programa obilježavanja 25. novembra Dana državnosti u Mješovitoj srednjoj školi.
Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine obavještava porezne obveznike poslodavce da su za svaku isplaćenu mjesečnu plaću dužni poreznoj upravi dostaviti ispravno popunjen obrazac MIP-1023 mjesečni izvještaj o isplaćenim plaćama, ostvarenim koristima i drugim oporezivim prihodima zaposlenika od nesamostalne djelatnosti, plaćenim doprinosima i akontaciji poreza na dohodak do 15. u mjesecu za protekli mjesec. Ako se u toku jednog mjeseca isplate dvije plaće za različite mjesece, potrebno je za svaku plaću dostaviti poseban obrazac MIP-1023. Porezna uprava ističe da samo ispravno obračunati uplaćeni doprinosi i porez na dohodak za sve zaposlenike na obrascu MIP-1023 mogu biti prihvaćeni u informacionom sistemu porezne uprave i kao takvi mogu se dostaviti nadležnim fondovima na osnovu kojih zaposlenici mogu ostvariti prava po osnovu penzijsko-invalidskog osiguranja, zdravstvenog osiguranja i osiguranja za slučaj nezaposlenosti. Pozivamo porezne obveznike da sami prije sankcija porezne uprave provjere u nadležnim poreznim ispostavama jesu li im svi obrasci MIP-1023 prihvaćeni kao ispravni od strane porezne uprave i dostavljeni fondovima. Ako nisu prihvaćeni od strane porezne uprave i nisu dostavljeni nadležnim fondovima, potrebno je otkloniti greške. Porezni obveznici na linku mogu elektronski pristupiti svojoj sintetičkoj i analitičkoj poreznoj kartici i tako mogu provjeriti sva zaduženja i sve izvršene uplate javnih prihoda za koje je nadležna Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine. Pozivamo sve porezne obveznike da koriste ovu uslugu i da nakon podnošenja porezne prijave i uplate javnog prihoda sami provjere je li zaduženje i uplata evidentirana na kartici u Poreznoj upravi. U slučaju bilo kojeg neslaganja stanja na vašoj poreznoj kartici, te stanja u zaduženjima i uplati javnih prihoda iz nadležnosti Porezne uprave Federacije Bosne i Hercegovine u vašem knjigovodstvu, možete kontaktirati nadležnu poreznu ispostavu kako bi se otklonile nejasnoće i sva neusaglašena stanja. Protiv poreznih obveznika koji ne otklone greške, Porezna uprava će biti prisiljena da poduzima prekršajne postupke. Lice koje ne podnese poreznoj upravi izvještaj, odnosno obrazac MIP-1023, na propisan način, bit će kažnjeno sa 200 konvertibilnih maraka za svaki propust, a maksimalno do 50.000 konvertibilnih maraka. Toliko za večeras u reporteru TVM. Hvala vam za pažnju. U Bingu vikenda traje 4 dana. Pileći parizer Polo Memprom 1 marku, marmelada Fana 2,95, toaletni papir Violeta 5,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Prije podne preovladavalo je pretežno oblačno vrijeme, a temperature zraka izmjerene u 10 sati kretale su se od 0 stepeni na Bjelašnici i Ivan Sedlu do 14 u Trebinju. U Maglaju u 10 sati temperatura iznosila 4 stepena, a u 14 sati 7. Tokom dana pretežno oblačno uz slab vjetar sjeverni i sjeveroistočni. U poslijepodnevnim i večernjim satima smjer će promijeniti na jugo. Najviša dnevna temperatura kretala se između 3 i 8 na jugu zemlje do 16 stepeni. Sutra će preovladavati pretežno oblačno vrijeme. Prije podne slabija kiša u Hercegovini te na istoku i sjeveroistoku Bosne. U drugom dijelu dana kiša se očekuje u većem dijelu zemlje, na planinama snijeg. U noći s petka na subotu u nizinama će padati susnježica ili snijeg osim na jugu. Jutarnja temperatura od 1 do 5, na jugu od 8 do 12, očekivana dnevna od 7 do 12, na jugu do 15 stepeni. Biometeorološka prognoza i dalje je nepovoljna, mada postepeno stabilnije, prohladno vrijeme i veći sadržaj vlage u zraku ipak loše djeluje na rizične grupe stanovništva, hronične bolesnike, starije osobe i meteoropate. Moguće su reakcije na promjenu u vidu glavobolje, razdražljivosti, reumatskih i bolova na mjestima ranijih ozljeda.
Negativan uticaj vremenskih prilika djelimično će biti umanjen blagim porastom temperatura zraka, na jugu toplije i ugodnije. Zbog niskih temperatura u nižim područjima i na zasenjenim dijelovima puteva u višim predjelima, na mostovima i prilazima tunelima iz Bihamka upozoravaju na poledicu. Magla i niska oblačnost smanjuju vidljivost na dionicama preko planinskih prijevoja, Turbe Karanovac, Prozor, Gornji Vakuf Uskoplje, Glamoč, Mrkonjić Grad i Olovo Kladanj. Vozačima se savjetuje opreznija vožnja prilagođena trenutnim uslovima i stanju na putevima. Sanacioni radovi izvode se na magistralnim putevima Novi Travnik Bugojno preko Rostova, Bilješevo Lašva, Ključ, Sanski most i Čevljanovići Nišići. Na mjestima izvođenje radova saobraća se usporeno na izmjeničnim propuštanjem vozila. Na graničnim prijelazima nema duži zadržavanja. Podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme na putevima u Bosni i Hercegovini zakonski obavezno. U Bingu vikende traje 4 dana. Klementine kilogram 1,80. Pšenično brašno Majić 6,45. Tava Domino samo 14,90. Bingo, kralj dobrih cijena.